Kompanije Droga Kolinska i Terra Production iz Indije kao strateški partner Belo Packaginga potpisali su danas ugovor o saradnji na taj način posle pola veka postojanja ozvaničile početak proizvodnje kokte u Limenci. Kokta je prvo osvežavajuće piće u regionu koje će se pakovati u ovoj slim varijanti limenke. Tom prilikom Slobodan Vučićević, predsjednik uprave grupe Droga Kolinska, rekao je da je kontinuirano ulaganje u kvalitet i razvoj osnov poslovne strategije grupe Droga Kolinska. Mi, naime, već više godina sa nestrpljenjem očekujemo da kokta počne da se proizvodi u novoj ambalaži u Limenci i konačno to se danas desilo. Droga Kolinska ima strategiju koja je razvojna, koja ima komunikaciju sa tržištem i sa potrošačima na najvišem nivou i ovaj današnji događaj je upravo u skladu sa razvojnim pretenzijama Droge Kolinske. Ova uspješna saradnja ostvarena i zahvaljujući podršci opštine Inđije i njenom nastojanju da omogući razvoj uspješnih privrednih subjekata na svojoj teritoriji, a predsjednik opštine Goran Ješić kaže. Tri velika brenda, Droga Kolinska sa koktom 57 godina, Bol kao jedna od najvećih investicija Greenfield u Srbiji sa dugom tradicijom i Terra Production sa malom tradicijom, ali sa već velikim poslovima koje radi ovde, su danas u Srbiji, u Vojvodini, u opštini Inđija i mi treba budemo svi jako zadovoljni. Nenad Đorđević, direktor prodaje Bolo Packaginga za jugoistočnu Evropu, ističe. Kokte, piće i naše i vaše mladosti uvek je bilo. Ono se sada u Limenci pojavlja i sa još jednom inovacijom, a to je termohromatska boja. Znači svi potrošači će moći da vide kada je kokta idealno hladna za njihovu konzumaciju promenom boje koju će moći da vide na Limenci. To je prvi put da se neki od brendova pojavljuje sa ovakvom inovacijom. Andrej Bele, generalni direktor programa pića grupe Droga Kolinska, također se osvrnuo na ostvarene rezultate u delu programa pića i rekao. Pa zašto ne bi išla i kokta u limenku, a moram reći da smo mi o toj ideji u Drogi Kolinski i u našim punionicama koje imamo također je razrađivali, a nigde nemamo tu tehnološku mogućnost da napunimo koktu u limenku. Tako da zahvaljujem se ovom prilikom cjelokupnoj ekipi koja je godinu dana radila na cjelokupnoj toj priči, jer kažem kokta kao sadržaj nije se nikada srela sa limenkom. Domaćin, direktor punionice Terra Production, Rasko Lisinac, je istakao. Ono što je pre svega za nas bitno jeste da kokti ponudimo kvalitet, čime će ona biti bezbedna na tržištu Srbije i na tržištu bivše Jugoslavije, gde je najviše najzastupljenija. Kolege iz Palanačkog kiseljaka bih se zahvalio na svemu što je odrađeno u vrlo kratkom roku i naravno Bol Packagingu na novim inovacijama koje se kroz Terra Production pružaju komitentima, u ovom slučaju kokte. Nakon potpisivanja ugovora prisutni su posjetili program Terra Production gde će se kokta puniti u limenke. Ovaj pogon ima kapacitet linije za punjenje 30.000 limenki na sat, a u njegovu izgradnju investirano je 11 miliona evra.